Dosadašnje iskustvo vezano za zapošljavanje osoba s invaliditetom na određeno vrijeme zahvaljujući sredstvima Nacionalne službe za zapošljavanje u Valjevskom narodnom muzeju su pozitivna, kažu ovoj kulturnoj ustanovi. Bilo da su u pitanju postavke, publikacije ili izložbene aktivnosti, kako smo čuli, postoji obostrana korist jer provedeni period omogućava sticanje dodatnih znanja, ali i pomaže muzeju da na pravi način dočeka prevashodno đačke ekskurzije i ljubitelje kulture. Ove godine mi smo dobili tri lica preko konkursa na koji smo konkurisali za sredstva preko Nacionalne službe za zapošljavanje. To su lica koja će biti angažovana na period od 4 mjeseca i radit će na 4 lokacije muzeja. To je sama centralna postavka, zatim u Selimov konak, Brankovina, historijski spomen kompleks Brankovina i Kula Nenadović. I uglavnom ta lica će biti angažovana na ove 4 lokacije i obavljat će poslove na ovim lokacijama. Oni će, lica koja budu angažovana na javnim radovima, će delom sa muzejskim vodičima i muzejskim edukatorima, a delom i samostalno obavljati poslove. Sa jedne strane imaće raznovrsne da kažem muzejske komunikacije, sa jedne strane sa organizatorima poseta, to su turističke organizacije, to su škole, jer imamo veliki broj ekskurzija. Zatim prijem samih tih posetilaca, kako individualnih posetilaca, tako i organizovanih grupa. Zatim evidentiranje tih poseta i vođenje zajedno sa muzejskim vodičima, ali nekad i samostalno kroz postavke. Zavisno od perioda kada se raspiše konkurs u Narodnom muzeju, napravi se plan kako će lica koje angažuju moći da obavljaju poslove. Prva dva mjeseca se odnose na samu obuku. Znači, naša stručna lica, vodiči i muzejski edukatori, znači, obučavaju i upoznavaju ta lica šta će raditi tokom trajanja tih javnih radova. Posle te obuke, znači, koja traje dva mjeseca, oni već invalidna lica, lica koja su angažovana, mogu samostalno da obavljaju taj posao, ali normalno opet uz pomoć naših muzejskih vodiča koji im daju osnovne smernice u radu sa kako individualnim posetiocima, tako i sa organizovanim posetama, a naročito sa đačkim ekskurzijama. Angažovanjem novih lica i ova kulturna ustanova, kako kaže sagovornica, omogućava kvalitetnije muzejske usluge posjetiocima koji žele da vide postavke i upoznaju se sa valjevskim krajem. Prvo imamo publiku naša koja je iz okruženja. To je uglavnom školska populacija u Valjevu, gdje se održavaju veliki broj radionica, gdje ta lica koja su angažovana učestvuju na pripremi kao i na realizaciji samih radionica zajedno sa stručnim licima iz muzeja. Također, drugi vid publike sa kojima sarađuju ta angažovana lica, to su sa strane turisti van Valjeva. Uglavnom su to vodičke aktivnosti koje se odnose na školsku populaciju, na veliki broj ekskurzija. Mogu vam samo navesti primjer da se dešava da u toku dana, kada je sezona, prođe i po 1000 dece dnevno da obiđe centralnu postavku, bilo konak, bilo Brankovinu, bilo Muselimov konak. Tako da nama veoma koriste lica koja su angažovana na tim javnim radovima kao velika pomoć u pružanju usluga muzeja tim našim posetiocima. Osnovni cilj ovih javnih radova, prvo što ta lica se samostalno samim radom ovdje i obukom koje obavljaju u muzeju se samostalno obučavaju da kasnije oni mogu sami preduzeti neke svoje aktivnosti u vidu turističkih vodiča, što mislimo da je veoma u interesu njih za neko samostalno otvaranje agencija ili nekih drugih poslova koje njima odgovaraju. Još jedan segment koji daje prednost ovakvom angažovanju jeste da lica mogu u kasnijem periodu dobiti posao na jednoj od 4 pomenute lokacije, kaže Đuričićeva. Naročito mislimo na kompleks u Brankovini i mislimo na Kulu Nenadović, gdje mi sada trenutno nemamo uposlenih lica na neodređeno vreme.
upravo zbog zabrane zapošljavanja, gde je država ograničila od zapošljavanje, koje samo može kada se steknu određeni zakonski uslovi, to je uz njihovu saglasnost i ukoliko su obezbeđena sredstva za njihovo zaposlenje. Mi smo imali jedno iskustvo pre 3-4 godine, stekli su se zakonski uslovi da smo bili u mogućnosti da zaposlimo jednog invalida, to je lice koje je, znači, godinama radilo, koje je već bilo upoznato sa svim poslovima koji se rade u ovom muzeju, nije morala da se vrši posebna neka obuka tog lica, jer je bio upoznat, već je radio i znao je osnovne muzejske delatnosti koje su ovde i kako se radi poslovi sa publikom, sa školskom populacijom, pojedinačnim ili organizovanim posetama. Tako da to je velika prednost koju ta lica dobijaju u ovim slučaju angažovanja javnih radova. Ova lica u krajnjem slučaju na pomenuti način i sami imaju priliku da bolje upoznaju kulturne znamenitosti i tradiciju Valjevskog kraja.